Narodna biblioteka predavanjem o Domanoviću i povoljnostima koje nudi svojim korisnicima obeležava svoj dan. Direktorka biblioteke kaže da ova ustanova kulture godinama kreira kulturni ambijent u Pirotu. 76 godina postojanja bibliotečko-informacione delatnosti, 76 godina biblioteka je pokretač kulturne aktivnosti u našem gradu. Ja bih samo da kažem da postoji širi spektar usluga koje jedna javna biblioteka, kao što je Narodna biblioteka Pirot, nudi. Pored osnovne usluge, a to je pozajmica knjiga, bibliotečko-informacione građe, tu je svakako informacijne usluge, zatim kulturna dešavanja, razne manifestacije, izdavaštvo, i to je ono što čini biblioteku velikom i što je otvara svim nama, našim sugrađanima. Iako u posljednji godinu dana zbog rekonstrukcije Doma vojske biblioteka radi na dve lokacije, to nije uticalo na smanjenje broja korisnika, kaže Ćirićeva. Dodaje da će novi prostor dati kvalitet više i zaposlenima i korisnicima usluga. Radovi su zaista odmakli, prostor je ogroman, naročito sada kada uđemo na sprat biblioteke. Vidimo da smo imali veliki deo neiskorištenog prostora, ali sada će sve to biti upotpunjeno knjigama i mislim da ćemo dobiti pravi bibliotečki informacijani centar kakav grad Pirot i zaslužuje. Podzemno odeljenje za odrasle dobije jedan svoj prostor, bit će veliki prostor. Dobijemo i kongresnu salu gdje će se održavati sve naše manifestacije. Verujem da ćemo imati jedan, da kažem, informacijani centar. Pored obeležavanja Dana biblioteke, u toku su i pripreme za 14. čitalačku značku koja će se održati u maloj sali pozorišta od 22. maja do 2. juna, kaže Ćirićeva i dodaje da se za učešće prijavio rekordan broj đaka. Zaista smo bili iznenađeni i oduševljeni brojem učenika koji su se prijavili. Za sada je prijavljeno 750 dece, što je možda u prethodnih nekoliko godina da je ovo maksimum. I sedmaci su, na primjer, pravo iznenađenje. I ove godine pripremili smo niz nagrada. Međutim, ja kažem da nije najveća nagrada da li majica, knjiga ili bedž, već sama knjiga i to što su pročitali. Jer verujem da na taj način sigurno i bogate rečnike razvijaju svoju maštu i razvijaju kritičko mišljenje, što nam je u ovom trenutku jako bitno. Narodna biblioteka kao dar svojim korisnicima do 20. maja omogućava popust od 50% na godišnju članarinu.